Rusija je u potpunosti ovladala veštinom funkcionisanja pod sankcijama, uspevajući da njihove posledice svede na sam minimum, izjavio je portparol Kremlja Dmitrij Peskov. Ova poruka stiže kao direktan odgovor na najnoviju odluku Vašingtona da ne produži licence za kupovinu ruske nafte. Peskov je naglasio da zvanična Moskva ovakve ograničenja ne posmatra samo kao prepreku, već kao nelegitimne mere sa stanovišta međunarodnog prava. Prema njegovim rečima, Rusija pod ovim režimom ne živi ni prvi mesec ni prvu godinu, te je razvila mehanizam koji štite njene ključne ekonomske interese. On je dodao da će država nastaviti sa strategijom prilagođavanja i u narednom periodu, bez obzira na nove pritiske. Podsjetimo, do zaoštravanja dolazi nakon što je američki ministar finansija Scott Bessent potvrdio da Sjedinjene Američke Države više neće omogućivati privremene licence za kupovinu ruske nafte. Te dozvole su prvobitno bile uvedene kao mere stabilizacije tržišta tokom trajanja konflikta sa Iranom, ali Bela kuća sada zauzima čvršći kurs prema ruskim energentima.